Gospodine počasni predsjedniče Ivaniću, gospodine narodni poslaniče, gospodine Stanivukoviću, poštovani predsjednici gradskih organizacija, opštinskih organizacija Partije demokratskog progresa, dragi gosti, kolege, delegati, dragi sugrađani, sve vas srdačno pozdravljam. Prvo se zahvaljujem svima koji su me kandidovali za poziciju predsjednika opštinskog odbora PDP-a Pale, a naročito delegatima koji su večeras glasali. Privilegija je biti predsjednik opštinskog odbora Pale, koja ima toliko kvalitetnih ljudi, ali je velika obaveza i odgovornost prema članstvu i prema stanovnicima opštine Pale. Sigurno je potrebno da se još jednom zahvalim našem bivšem predsjedniku, gospodinu Brčkalu, na svom radu, doprinosu, trudu koji je uložio u razvoj opštinskog odbora Partije demokratskog progresa. I ovo govorim iskreno i još jedan put hvala. Želim da kažem da smo navikli građane da uvijek okupljamo pristojne, čestite, dobre ljude i tako ćemo nastaviti u narednom periodu. Pred nama je vrijeme koje će tražiti novu ideju, posebnu energiju, pa se nadam da ćemo zajedno stvoriti atmosferu rada i uspjeha. Ambicija PDP-a je realna politika koja može učiniti pomake vidljive za sve građane opštine Pale. Mislim da trebamo voditi isključivo svoju politiku, odnosno našu politiku koja je potpuno nezavisna od drugih politika, drugih političkih subjekata. Partija demokratskog progresa na Palama je uvijek bila dio dobrih projekata, pozitivnih procesa i tako trebamo da nastavimo u narednom periodu. Čestitam svim članovima opštinskog odbora Pale i naglašavam da postoji mogućnost da kooptiram još dodatnih članova, odnosno određen broj ljudi koji će eventualno izraziti želju da doprinesu našem zajedničkom radu. Pred nama je period da organizujemo prvu sjednicu na kojoj ćemo izabrati potpredsjednike, sekretara i novo predsjedništvo opštinskog odbora. Na kraju želim da kažem da smo na proteklim lokalnim izborima osvojili 2.500 glasova, jedan rekordan rezultat za Partiju demokratskog progresa. A sada kada vas vidim tolike našim zajedničkim radom, mislim da možemo uraditi više i bolje. Živjeli!